Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Češka republika snažno podržava integraciju zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji, a Srbija je ključna zemlja koja bi trebalo da postane deo Unije, ocenio je predsednik predstavničkog doma parlamenta Češke republike Radek Vondraček, koji boravi u zvaničnoj poseti Srbiji. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da se rebalans za ovu godinu radi zahvaljujući suficitu u budžetu koji iznosi 46,6 milijardi dinara, navodeći da će višak novca biti raspodeljen za povećanje plata u javnom sektoru, na isplatu jednokratne pomoći penzionerima, pomoć građanima koji su zaduženi u švajcarskim francima i na kapitalne investicije. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović prisustvovala je danas početku radova na rekonstrukciji državnog puta Šabac-Sremska Mitrovica. Kao što sam pre dva meseca prilikom posete mesnoj zajednici Majur obećala, započinjemo rekonstrukciju državnog puta od Šabca do Sremske Mitrovice. Naš zadatak je da stvorimo uslove da svi žive bolje, da ljudi ostanu sa svojim porodicama da žive i rade ovde, izjavila je Mihajlovićeva. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici donela rešenje kojim se Kliničkom centru Vojvodine daje saglasnost za radove na rekonstrukciji i adaptaciji objekta interne klinike u Novom Sadu. Za te radove je opredeljeno 547,5 miliona dinara, a novac je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije preko programa obnove i unapređenja objekata javne namene u javnoj svojini u oblasti obrazovanja, zdravstva i socijalne zaštite. U prvih 8 meseci ove godine u Srbiji je rođeno 356 dece više nego u istom periodu prošle godine, izjavila je danas ministarka zadužena za populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović i ocenila da je taj podatak iskra koja tinja. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Toplana je tokom leta izvršilo sve neophodne radove na pripremi kotlarnica, toplotnih podstanica i distributivnog sistema za predstojeću grejnu sezonu. Direktor javno komunalnog preduzeća Toplana Zoran Vukašinović naglasio je da primenjujući metodologiju koju je propisala Vlada Republike Srbije za određivanje cene toplotne energije, nema potrebe za korekcijom cena jer su u prethodnoj sezoni ostvarene određene uštede energenata. Zvanična grejna sezona počeće 15. oktobra. Ukoliko dnevne temperature budu niže od 12 stepeni, Toplana će postrojenja i ranije pustiti u rad. Predstavnici organizacije srpskih studenata u inostranstvu danas su u Beloj zgradi održali tribinu pod nazivom Mladi u pokretu, čiji projekat finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije kroz godišnje projekte. Cilj je prema rečima organizatora da se podigne svest među mladima o studiranju u inostranstvu kao i o programima i stipendijama za iznošenje delova ili čitavih studija u inostranstvu. Učenici Staropazovačke gimnazije imali su priliku da se na tribini za mlade informišu o programima koji se uče na svetskim univerzitetima, kao i da saznaju o pogodnostima koje nudi samo studiranje u inostranstvu. Organizatori ističu da je u sklopu projekta Mladi u pokretu planirano 5 događaja, a da su neki od njih već realizovani, i to u Leskovcu i Raški, kao i da se nakon tribina u Staroj Pazovi organizuju tribine u Šapcu i Sremskoj Mitrovici. Predstavnici Kancelarije za mlade navode da je u okviru njihove organizacije prisutan tim za vršnjačko karijerno vođenje i savjetovanje, koga čine volonteri, a koji su prošli potrebne obuke. Projekat Mladi u pokretu realizuje organizacija srpskih studenata u inostranstvu pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova i ove godine organizuje 10. po redu oktobarske dane solidarnosti sa starijim ljudima svakog utorka tokom ovog meseca od 18 sati u prostorijama kluba za dnevni boravak u Staropazovačkom parku Feniksovim poselom pod nazivom Veče sa Dankom Stojiljković. Prvog utorka u oktobru započeli su 10. oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima, a prvi od 5 programa realizovanje u saradnji sa Staropazovačkim društvom za afirmaciju invalida Feniks. Ova jubilarna manifestacija organizuje se sada već tradicionalno u mesecu u kojem se obeležava Međunarodni dan starijih osoba, a tokom čitavog oktobra promoviše se solidarnost sa stanovnicima trećeg doba. Akcija međugeneracijske solidarnosti u okviru koje će se susresti članovi kluba za dnevni boravak sa decom predškolske ustanove Poletarac je centralni program tokom ovog meseca. Tokom naredna 4 utorka organizovaće se tematsko veče pod nazivom Kako da prepoznamo nasilje i diskriminaciju prema starijima, poetsko-dramsko veče Vatrište oka, zatim muzičko-pripovedačko veče Sviram i pričam i muzičko veče Ružo rumena. Organizator ove manifestacije je Staropazovački centar za socijalni rad u saradnji sa Crvenom krstom pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.
Škola glume T-Art, koju će voditi diplomirana glumica Teodora Kušić iz Stare Pazove, svečano je otvorena u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Škola je otvorena u okviru istoimenog projekta koji je podržala opština Stara Pazova na ovogodišnjem konkursu za finansiranje i sufinansiranje učešća ili organizovanja kulturnih manifestacija, projekata ili programa od interesa za opštinu Stara Pazova u ovoj godini. Deca osnovnoškolskog uzrasta imaju priliku da se oprobaju na daskama koje život znači u novootvorenoj školi glume. 24-godišnja Teodora Kušić, rodom iz Stare Pazove, u junu ove godine diplomirala je na Fakultetu dramskih i filmskih umetnosti u Beogradu u klasi Ivana Jeftovića s predstavom Adrenalin ili Navikavanje na pakao po tekstu Mirjane Ojdanić, a prethodno je završila školu glume i režije Prvi koraci u Beogradu u klasi Ivana Bekjareva. Elektrodistribucija u Rumi obaveštava potrošaču Novoj Pazovi da će sutra 3. oktobra ostati bez električne energije u vremenu od 9 do 14 sati i to u sledećim ulicama. Miloš Obilić je od kućnog broja 1 i 2 do broja 66 i Pinkijeva od kućnog broja 1 i 2 do brojeva 27 i 28. Opština Stara Pazova organizovala je danas susret sa devojčicama članicama kajakaškog kluba Stari Banovci, koje su tokom proteklih nedelja osvojile medalje na više takmičenja na nivou Vojvodine i Srbije. 7 kajakašica i trener Zoran Ašćerić podelili su svoje sportske uspehe sa pomoćnicima predsednika opštine Stara Pazova Natašom Mićić i Majom Grbić i načelnicima u opštinskoj upravi Veliborom Katićem. Kajakaški klub Banovci broji preko 100 registrovanih članova i jedan je od 3 najmasovnija kluba ovog tipa u Srbiji. Sutra oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima, minimalno od 9 do 15, najviše dnevno od 14 do 24 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.